Tradicija dobrih odnosa Bekeš Čabe i Zrenjanin se nastavlja. To je rečeno na konferenciji koju su održali predstavnici mađarskog grada, direktori javnih preduzeća i ustanova u Kaštelu. On smatra da je kultura jedna od osnovnih polaznih tačaka gde možemo da sarađujemo i znači geografska blizina, znači dva zbratimljena grada, znači odnos srpske i mađarske nacije kao takve i istako je posebno znači da u 5 minuta gospodin gradonačelnik je predložio da ima razgovor sa jednim preduzimačem i da je pozvao gospodina, znači već idemo ka tom delu da i u privrednom smislu će se desiti i produbiti neka saradnja i znači spomenuju znači oblasti kulture, sporta, privrede gde možemo da razvijamo saradnju u daljini. U prethodnih 10 dana ovo je treća delegacija iz Bekeš Čabe koja boravi u Zrenjaninu. Pre 50 godina pobratili su se ova dva grada, a najavljena je još bolja saradnja i unapređenje odnosa. Kao što ste čuli od mog uvaženog kolege, mi nastavljamo tu saradnju koja traje već 50 godina. Nama je želja da je produbimo, da postavimo neke više standarde u toj saradnji dok nas dvojica vodimo ove gradove i siguran sam da ćemo uspeti. Čuli ste da imamo razgovore i što se tiče saradnje i u kulturi da produbimo, ali ono što je najvažnije, najvažnija je privreda i sve iz privrede proizilazi i mislim da tu pravimo mnogo, mnogo bolju saradnju i vidjet ćete u narednom periodu šta će se sve izdešavati. U Kaštelu su održane prezentacije pred prisutnim domaćinima i gostima koji su po prvi put održali godišnji sastanak i konferenciju najbitnijih preduzeća iz Bekeš Čabe.